Uvaženi gledalci, dobro večer, dobro došli u emisiju Perspektiva. Imajući u vidu značaj koji Nikšićka željezara ima ne samo za naš grad, već i državu, a da u prošloj emisiji, koja je bila tema aktuelna situacija u toj fabrici, nismo mogli dobiti odgovore one koje može dati samo matična kompanija, odnosno Elektroprivreda, odlučili smo da i ovo izdanje posvetimo toj temi. Večeras sa nama Milutin Đukanović, predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore i jedan od inicijatora da se Nikšićka željezara vrati u pod okrilje države. Dobroveče, dobrodošli i hvala što ste tu. Dobroveče, pozdrav za vas i vaše gledaoce i drago mi je što imamo mogućnost da pričamo o željezari i bit će željezara dobra priča. Ja se nadam i da će ova emisija biti jedna dobra priča i da će pokazati jednu dobru perspektivu te fabrike. Da kažem još i to, uvaženi gledalci, da i vi, gospodinu Đukanoviću, možete postavljati pitanja pozivom na broj 040-212-735 i 067-000-798 ili porukom na Viber broj 067-000-796. Na vaša pitanja, gospodin Đukanović, negdje otprilike nekih 15-20 minuta pred kraj emisije dati odgovore. Mi da krenemo sa razgovorom i od one osnove, dakle, kako ste zamišljali željezaru i kako je bilo vaše viđenje željezare kad ste ušli u tu priču? Naravno, ne mislim na vas personalno, nego na Elektroprivredu koja je i kupila željezaru od Toščelika. Pa kada smo krenuli tu priču o željezari, svjedoci smo bili drame koja se odvijala u prethodnih, možemo slobodno reći, nekoliko godina, a to je kulminiralo u drugoj polovini 2022. i sve je to išlo otprilike do kraja godine. Mi znamo koji je značaj simbolički željezare za Nikšić, ali znamo i koji je privredni značaj željezare. I to je sa aspekta Elektroprivrede ukazala se prilika da budemo onako, što se kaže, kolokvijalan, da za relativno mali novac dobijemo značajnu imovinu. Elektroprivreda je od svojih sredstava izdvojila 5 miliona evra, 15 miliona je dala vlada Crne Gore po osnovu duga koji je imala prema Elektroprivredi kada su se otkupljivali akcije od kompanije A2. Tada je vlada Crne Gore uzela od Elektroprivrede 100 miliona evra. I bile su emisije tih akcija i 50 miliona vlada, za prvih 50 miliona vlada nije htjela da da ni 1 euro. I onda je bila emisija drugih 50 i ponovo vlada ne bi dala ni 1 euro, jer smatra Elektroprivredu likvidnom kompanijom. Da se nije desila željezara. I onda smo napravili neki dogovor da Elektroprivreda odvoji 5 miliona i vlada 15. Samo gledajući taj aspekt, da se na taj način izvuka Elektroprivrede, to je šansa koja se ne smije propustiti. Tamo se nalazi 1.150.000 metara kvadratnih. Čisto da gledamo površinski, od kojih je oko 700 i nešto hiljada krug željezare, a 400.000 metara kvadratnih je van kruga željezare. I mi smo u tom periodu imali i procjenu uprave za imovinu, gdje su zaista najeminentniji stručnjaci koje Crna Gora ima napravili procjenu i zaključili da to, ta površina, bez gledanja privrednog potencijala, vrijedi 52 miliona evra. Dakle, prevedeno, samo zemljište. Elektroprivreda je dala 5 miliona svojih, ali ajde da budemo i država još 15, i dobili smo imovinu vrijednu 52 miliona. Još jedan motiv je bio jako značajan za Elektroprivredu. U željezari postoji slobodan priključak za elektroenergetski objekat, odnosno za elektranu, bilo solarnu, bilo vjetru, koji može da primi, da ima ta elektrana da ima snagu 60 megawata. Mi koji smo u ovoj energetskoj oblasti znamo koliko znači priključak, potencijalni priključak za, evo da kažemo, solarnu elektranu. Mi smo ubijeđeni da danas bi bilo koja zapadna kompanija, kad bi imala garanciju
da može da priključi odmah elektranu od 60 MW, odmah dala samo za priključak minimum 10 miliona evra. I to su bili ti motivi i smatrali smo da 200 radnika može lako da se za 200 radnika lako obezbijedi posao, malte ne da rade, da prate elektroenergetski sektor. Mi ćemo doći do toga u krajnjem i mislimo i dan danas da je to odlična priča, pogotovo ovaj dio 400.000 metara kvadratnih, koji je sad u ovoj procjeni od 52 miliona evra, procijenjen po 7 evra po metru kvadratnom. Mi se nadamo da do kraja godine ulazi u prostorni plan grada Nikšića i da će to postati gradsko građevinsko zemljište. Pokrenuli smo projekat koji se zove Sunčani grad, zajedno sa opštinom Nikšić, gdje se planira izgradnja od 500 do 1000 stanova, to je poslovno-stambeni kompleks, i samim prelaskom tog zemljišta van kruga Željezare u gradsko građevinsko zemljište, vrijednost te imovine će porasti nekoliko puta. Ali možemo da se vratimo sad, znači Željezara bez obzira, znamo sad da ima problema, ali bez obzira ona je jedna pozitivna priča. Samo ta elektrana 60 MW i prevođenje tog zemljišta van kruga Željezare u gradsko građevinsko zemljište, ovu cijenu od 50 miliona evra podići će još za 20 miliona. Još će da podigne najmanje 20 miliona. Evo, 400.000 metara kvadratnih, kolika je cijena gradskog građevinskog zemljišta po kvadratu. Nije ispod 30 evra, to je sigurno. I također ovaj solarni potencijal, ja sam saopštio samo vrijednost njegovog priključka, samo po tom osnovu se vrijednost podiže za 20 miliona. Ja ovo govorim čisto sad, bez ikakvih emocija, bez socijalnih komponenti, bez potencijalnog privrednog razvoja, samo ovo što imamo da stavimo u funkciju da će to značajno da proveća vrijednost imovine. Malte ne, imat ćemo da smo elektroprivreda uložila 5, država 15 i nešto će da vrijedi 70 miliona. E sad, mi treba da tu vrijednost još i povećamo. Tu ćemo vrijednost povećati ukoliko u Željezari realizujemo profitabilne projekte. I nije elektroprivreda, kad je kupovala Željezaru, imali smo jasno upozorenje i veliku dilemu, malte ne i tada je saopšteno da pod državnim okriljem da se zaboravi na proizvodnju čelika. To je Agencija za zaštitu konkurencije tada neformalno saopštavala i u poslovnom planu Željezare, tom prvom biznis planu, nema čeličane. Dobro, doći ćemo i do tog dijela. Nema dakle čeličane, ali postoje drugi pogoni i drugi mali projekti koji mogu da učine i tekako da se ostvaruje neki profit, a da ne govorimo za ovo 200 radnika koji su stvarno najzaslužniji što je ta imovina vraćena u državno vlasništvo, da i oni ostvare i realizuju svoju životnu egzistenciju. Da li griješim, čini mi se da kad se kretali u ovu priču, da ste razmišljali opet, i ponovit ću se, ne mislim na vas personalno, nego apsolutno na elektroprivredu. Da li je tad elektroprivreda razmišljala baš kao elektroenergetska kompanija, dakle, potpuno isključila onaj osnov koji je Željezara imala, dakle, proizvodnju čelika? Da. Da li je bilo isključeno to kad se krenuli u tu priču i samo ste se bazirali na te elektroenergetske izvore i naravno sav taj profit o kom ste pričali, milion kvadrata zemljišta na jednoj veoma atraktivnoj lokaciji, to je bukvalno grad, i mislim da pripada čak i onaj dio da on pripada zoni 1. Evo, ili je početak zone 2 Nikšića, i to nije važno, uglavnom jedna atraktivna lokacija, nesumljive značaj, nesumljiva je vrijedno Željezare. Da li ste vi tad, kad ste kretili u priču, potpuno isključili, dakle, taj osnov proizvodnje koji je nekada bio u Željezari? Mi, kad, evo, ovdje su osnovni elementi tog biznis plana gdje se priča o solarnim elektranama, konstrukcijama, obezbeđenju te imovine, i tu je u jednom dijelu i ostavljena kovačnica, ali realizacija kovačnice posle uloška
u Željezaru ostavljena je za nekoliko mjeseci, ostavljena je s razlogom da mi stabilizujemo ostale pogone, a Kovačnica, znači nije proizvodnja čelika, a Kovačnica da vidimo kako će se sve završiti u kontekstu Agencije za zaštitu konkurencije, da li će država moći da pokreće proizvodnju čelika. Kažem, mi smo neformalno dobijali sugestije da ne smijemo u kupoprodajnom ugovoru da uvrstimo u proizvodnju čelika, jer bi se to odmah smatrala državna pomoć, to je po ovim ugovorima o pridruživanju i stabilizaciji sa Evropskom unijom, posebno su rigorozni oko te proizvodnje čelika i osmišljen je taj prvobitni biznis plan kojim bi moglo da se zaposli 304 radnika, a tu je uključen i taj dio Kovačnice, jer Kovačnica nije proizvodnja čelika, već je prerada čelika i tu je 80 radnika. I to je, Kovačnica je trebala da dođe na kraju da se, ako sve ovo pokrenemo i onda da vidimo da li ima mogućnost. I odmah se vidjelo da Kovačnica teško može bez sobstvene proizvodnje čelika. Da je to neisplativo, da se čelik uvozi ingoti, pa da se u Nikšiću prerađuju, pa iz Nikšića da se transportuju do kupaca, ali smo se skoncentrisali baš ovo što ste na početku rekli. Da, Željezara prati elektroenergetski sektor. To je suština. I odbor direktora Elektroprivrede je odmah na početku, posle 15-20 dana, evo može biti i mjesec, donio odluku da dozvoli da Željezara Nikšić, odnosno pravi je naziv EPCG, Željezara Nikšić, gradi sobstvenu solarnu elektranu snage 10 megavata na kompletnom tom prostoru. Da oni za početak izaberu gdje im je najlakše. I na krovovima i na zemlji. 10 megavati da se napravi solarna elektrana, potrebno je 10 hektara. I to je prvobitni plan bio. Također da su Željezari rade konstrukcije za solarne elektrane na zemlji i pod konstrukcije se koriste za solarne elektrane koje se rade na kosim krovnim površinama, a najčešće na površinama krovnim koje su, čije sastav trapezoidni ili. To su osnovni elementi biznis plana i da imamo da obezbeđenje, zbog čega bi mi za čuvanje te imovine plaćali eksternim kompanijama, nego smo bili spremni, da i sad se to radi, to će se realizovati, da 60 radnika i Željezare se prekvalifikuju da mogu da rade poslove obezbeđenja. Elektroprivreda je spremna ili mogla i Željezara, imala je toliko dovoljno kapitala da organizuje obuku, da se dobiju licence i mi bi od tih 200 radnika odmah bi 60 radnika zarađivalo platu, jer Elektroprivreda je u obavezi da čuva svoju imovinu. Također, mi znamo da je trebalo naručiti opreme za solarne elektrane. To je problem, mogu reći, malo i nesnalaženja menadžmenta Željezara, ali pogotovo je i zakonska procedura. Sve ove nabavke za solarne elektrane, i paneli, i invertori, i podkonstrukcije, i zaštitna energetska oprema mora da prođe postupak javnih nabavki. Nažalost, moramo da priznamo, evo ovo je osmi mjesec, taj postupak javnih nabavki za prvih 5 megavati je pri kraju. Puno je to, 8 mjeseci je prošlo, ali u svakom slučaju i to će se nabaviti i to će se raditi. Jeste, kasni se, ali kažem, ovo su ultra profitabilne stvari. Željezara će dobiti za početak tu svoju elektranu od 10 megavati, a ovo ostatak do 60 megavati, odnosno 50 megavati, to će vjerovatno raditi Elektroprivreda ili neki investitor koji iskaže interesovanje i koji je spreman da odvoji značajna finansijska sredstva za tu elektranu. Znači, samo evo nabrojao sam od te solarne elektrane pa do ovoga obezbeđenja. Također u Željezari postoji jedna služba koja se zove Zelenilo, koja prikuplja taj stari otpad. Tamo je već gotovo 2000 tona starog otpada prikupljeno. To 2000 tona, njihova vrijednost, nešto i prodato. Ja mislim, to 2000 tona starog otpada, to vrijedi 600.000 evra.
Takođe, kad se prave ove elektrane na krovovima, na zemlji, na zemljanim površinama, mora da se rade konstrukcije. To je idealna djelatnost za metaloperadu i mislimo da željezarci znaju da rade te konstrukcije. Prvo da ih urade za svoju solarnu elektranu. Da urade šta je urađeno od toga? Za svoju solarnu elektranu i to ide. Sad smo definisali taj tip konstrukcije koji treba da se koristi, urađene specifikacije, ali ponovo moraju javni pozivi. Kažem, to ide generalno ide u pravom smjeru, ali relativno priznajem sporo. Može to mnogo brže, kažem, postoje i objektivni i subjektivni razlozi. Subjektivni razlozi su kod nas, kod menadžmenta, ja ne bježim i od odgovornosti vlasnika, mada se vlasnici ne bave nabavkama opreme, izradom projekata i to, ali kažem i zakonska regulativa je vrlo, vrlo rigorozna. Evo, bio je završen tender, malte ne izabrala se najbolja ponuda, ali jedna se kompanija žali. To odmah ide komisiji za javne nabave, to je inače problem. Rokove produžava nekoliko mjeseci, a narod je nestrpljiv i mi smo svi nestrpljivi. Ali kažem, to ide generalno u dobrom smjeru, mi smo sad i formirali određene radne grupe, mi planiramo još novih pogona, kažem, koji će da prate u najvećem ovu energetsku privredu, a takođe planiramo da uradimo pogon armaturnih mreža. Bili smo u posjetu Željezari Metal Fair u Sremskoj Mitrovici i možemo tu da ostvarimo određeno partnerstvo u samom tom pogonu za izradu armaturnih mreža. Moglo bi se zaposliti 30 do 40 radnika. Naša poslovna je filozofija da idemo sa malim pogonima i da pokušamo da budemo rentabilni. Zbog čega? Niko nije siguran da će nešto 100% biti rentabilno. Stanja se na tržištu brzo zamijenjuju i ono, za ne daj Bože, ako su mali pogoni, pa ako se promaši, šteta ne može biti ogromna. Ali krenuti da se bavimo topljenjem čelika, što je veoma, veoma kompleksno, i te formule su veoma specifične i moramo da imamo dobre laboratorije. Pogriješimo jednu šaržu pa nam neko čitavu seriju vrati iz inostranstva, jer su stroge kontrole, ultrazvučne i tako slično tih specijalnih čelika. Ja jednostavno mislim da u ovom momentu mi nijesmo spremni iz željezara da proizvodi te specijalne čelike. Ali da olakšamo situaciju, možemo mi da mislimo, neko će da misli da jesmo spremni, neko će da misli da nijesmo spremni i sposobni i nemamo znanja da proizvodimo te specijalne čelike. Tu dilemu je prekratila Agencija za zaštitu konkurencije, koja je jasno saopštila da pod državnim okriljem, ja parafraziram, nema proizvodnje čelika, i čak su pojačali priču. Ne možemo da pokrećemo ni one djelatnosti kojima se bavio Toš čelik. Mora da postoji, jasno su naveli u Agenciji za zaštitu konkurencije, da mora da se napravi diskontinuitet sa prethodnom proizvodnjom. Prevedeno, nema čeličane, nema kovačnice pod državnim okriljem. Ali nije to dramatično. Postoje druga rešenja. Mi ćemo pokušati za čeličanu i kovačnicu da dovedemo investitore. I već ima značajnog interesovanja. Dobro, ali doći ćemo i do toga, nego da se vratimo ovo da kažem, na agenciju. Samo ovo želim da kažem. Evo, baš oko agencije. Mislimo da je agencija, ne mogu da kažem da nije bila fair, ali jednostavno je morala brže da radi. Oni znaju čitavi ovaj proces, ugovor je zaključen zadnjeg dana u decembru prošle godine, 30. decembra, i svi su papiri završeni već u januaru i mi čekamo gotovo 10 mjeseci. Da, zašto je njima toliko trebalo i još uvijek nisu donijeli konačan stav? To je pitanje za njih. Tačno, ne želimo da se pravdamo, niti želim sad da pravdam ni poslovodstvo, ni menadžment željezare, ali su značajan dio ljudi doveli u zabludu. Ali ponovo da kažem, doveli su u zabludu, ali nikome nije bilo zabranjeno. I to je ultimativno bilo, morali su da se rade drugi poslovi. Nijesu sve karte i planovi morali poslovodstvo da da na rad čeličane i kovačice. Mogli su da planiraju,
ali nije smetalo da osvojimo tehnologiju izrade konstrukcija, izrade podkonstrukcija, pa to ćeš da praviš za svoju elektranu. Znate, šta bi danas mnoge firme uradile da im neko kaže, ej, imate pravo da pravite svoju elektranu, a Elektroprivreda će da vam garantuje otkup te električne energije. To je privilegija. Budemo otvoreni. Ono što se pojavilo u medijima, dakle da Agencija za zaštitu konkurencije, o kojoj ste sad govorili, nije decidno rekla i decidno se izjasnila da nema, da se ne može, da ostavljaju neki rok od 2 mjeseca, međutim, vi ste urgentno od roku od 2 dana, bukvalno na taj, gdje su oni stavili tačku, odnosno i produžili da se ostavljaju 2 mjeseca neka da se decidno izjasne o tome, vi ste stavili pečat i rekli nema. Odbor je donio odluku da nema proizvodnje u Čeličani i Kovačnici. A negdje i u medijima opet je bilo da je predsjednik upravnog odbora ove agencije izjavio da je moguće pokrenuti, dakle, ukoliko se pokaže da je proizvodnja rentabilna u tim pogonima, da se to ne može smatrati kao državna pomoć. Ja vam samo iznosim ono što je bilo u medijima, pa sad... To što je bilo u medijima, mi imamo papire. Malte ne, nama je agencija tražila da mijenjamo šifre djelatnosti. I to je već odbor direktora Željezare pripremio. Znači, mora da se napravi ekonomski diskontinuitet. Znači, ako je radila Čeličana, ne može da radi. Ako je radila Kovačica, ne može da radi. To je otprilike još pogoni koji su radili za vrijeme Toš Čelika. Mora da se napravi ekonomski diskontinuitet. Nama to nije jasno. I mislimo da to nijesu dobre odluke agencije. Ali one su takve kakve su. Vjerovatno ljudi iz agencije imaju strah i s razlogom da navedem da bi to moglo da proizvede, ukoliko bi bile odluke suprotne, da proizvede neke sankcije Crnoj Gori. I onda bi šteta bila mnogo, mnogo krupnija. Ali sad imamo ovo što imamo. Mi nemamo vremena da čekamo. Ukoliko agencija promijeni mišljenje, brzo ćemo se mi prestrojiti. Ali sad da sjedimo i čekamo 2 mjeseca ili 3, šta će da nam kaže agencija? Zbog toga sam ja ljut na poslovodstvo Željezare. Nijeste morali samo da vežete sve, jer u biznis planu nema Čeličane. Ali ja razumijem njih, taj njihov i obučenost i sentiment prema proizvodnji čelika. To izgleda jače bilo od... Jednom željezarac uvijek željezarac. Odlično ste vi rekli. Jednom željezarac uvijek željezarac. Ali tu sam pomalo ljut. Bez obzira, planiraj da radi Čeličana, Kovačnica, ne idi u velike investicije, pripremaj se, ispituj tržište, ali dajte od ovih 200 ljudi, dajmo 60 ljudi da ih obučimo da dobiju licence za obezbeđenje. I vi ste za 60 ljudi obezbijedili platu. Ajmo da imamo 30 ljudi koji će da sređuju taj krug, da prikupljaju staro željezo, i to je urađeno. I prikupljeno je gotovo 2000 tona. To je vrijednost 600.000 evra. To je znači 30 ljudi za 20 mjeseci za sebe, malte ne, obezbijedilo zaradu. Ajmo da radimo konstrukcije. Ajmo prvo za našu elektranu, koju smo dobili od Elektroprivrede 10 megavata. Razumijem, bilo je tu raznih crteža, nijesmo jednostavno imali dobar kadar u Željezari koji je mogao nepogrešivo da definiše kako treba da izgleda ta konstrukcija. Pa su nam projekti išli, a otvoreno krajanje priča da za 1 megavat je potrebno 80 tona željeza, ali smo na kraju dobili od najeminentnijih ljudi koje smo mi čak iz Elektroprivrede, iako nam nije to posao bio, angažovali, da nam pomognu, i mi smo dobili tu konstrukciju da će biti 30-35. To govorimo o ovoj na zemlji. Na zemlji. Također za podkonstrukcije mi smo, i to mi je drago, taj pogon za izradu elektroenergetske bravarije, on vrlo lako postaje pogon za izradu podkonstrukcije, a podkonstrukcije se stavljaju na krovove, kao rekao sam, trapezoidni lim. Ajmo da probamo te stvari da radimo. Na svom primjeru, da se pokažemo da smo majstori. I što se tiče konstrukcija i podkonstrukcija, koliko god proizvedu, Elektroprivreda će to sve da kupi. Ali ajde pokažite na vašem primjeru, na vašoj elektrani, da znate to.
to da radi. Koliko sam ja razumjela, mogli... oni su očekivali poručbinu od vas, ali je nijesu imali. Da li su oni morali to da čekaju? Pa evo, ja sam sad rekao, pa nek urade za svoju. Neka pokažu na svojoj elektrani da znaju. Ne treba im tu poručbina Elektroprivreda. Ja sad kažem, sve što proizvedu pod konstrukcija za trapezoidne limove i sve što proizvedu konstrukcija za zemljane površine, Elektroprivreda im garantuje otkup. Elektroprivreda im, ali ajmo uradite ono svoje. Ajmo da ne idemo velike priče. Pokažite svima, dovedite i novinari, kažite, pogledajte kako smo mi uradili konstrukciju za zemljanu površinu, sredili zemljanu površinu, pa napravili konstrukcije, pa šipovali ih u zemlju ili betonom. Ajmo to tako da radimo. Ne treba velike priče da vodimo. Jer ovdje je suština, mi imamo oni nisu morali za to da dobiju... I političku, nikakvu dozvolu od Elektroprivrede. Dobili su zeleno svjetlo za solarnu elektranu 10 megavati. Da sam bio na njihovo mjesto, samo bi se tih bavio. Prvi dan da sam došao, da sam bio poslovodstvo Željezare. Prvi dan od 197 radnika koje smo preuzeli. Ja bi odabrao 60 radnika koji bi bili obezbeđeni i dobili licence. Naravno, ako se pokaže potreba za njihovim specijalističkim znanjem u nekom pogonu, lako ga je povući iz obezbeđenja. Zatim bih odmah 30 ljudi odredio da sređuju krug i da prikupljaju staro željezo. Ja sam rekao koliko su novca oni već, koliko su materijala prikupili, koliko je to novca. I dalje bi išao, pokretao građevinska grupa. Oni imaju odličnih tamo građevinaca koji znaju da rade i da sređuju. Da, potom su i pokazali. I da sređuju krovove, i da sređuju zemljane površine, da sređuju kancelarije. Znate ko to plaća? Elektroprivreda. Jer sređuju imovinu Elektroprivrede. I tu može lagano 40 ljudi, sigurno ima posla 2 godine, vi ste ulazili u Željezaru, vidjeli ste da ono nije baš u sjajnom stanju, da ne kažemo da je stanje imali su dosta nepristojno. Dosta se toga radi. To je 60, to je već 130 ljudi ima platu. 60, 30, 40, već ima platu. Evo u restoranu radi 15. U ovom eloksiranoj bravariji tu radi 15. Jer je to 160. I administracija 20 ljudi. Znači, evo banalnim stvarima da su se bavili. Imali bi posla za 180. Ovdje nisam nabrojao konstrukcije. Također, mi smo pokrenuli radna tijela. Mi ćemo u Željezari da radimo betonske i metalno rešetkaste stubove. Oni imaju tržište kod Elektroprivrede. Nijesam slučajno pričao samo da se bavimo sa tim stvarima. Kad pokrenemo betonske i metalno rešetkaste i konstrukcije, nema problema, preko 250 će biti zaposleno. A mi smo zaposlili 200 i još su 200 zaposlili, a ništa od ovih procesa ne radi. Mi danas nemamo odabranih 60 ljudi, nažalost. 60 ljudi koji bi mogli da preuzmu obezbeđenje. Eto, to je to. Stvari su mnogo jednostavnije. I ono što se kaže, nama je moralna, politička i društvena obaveza da obezbijedimo posao za 200 ljudi koje smo preuzeli i kojima smo to garantovali. I mi to možemo da uradimo. I to ćemo uraditi. Naravno, imamo ovo kašnjenje sad da istražujemo i krivca. Mi smo tražili da se izvrši monitoring svih procesa u Željezari. Da dođu i revizije da pogledaju šta je sve rađeno, ali ja evo, izvinite možda i gledaoci, izvinu, možda ovo malo nepristojno izgleda, možda banalizujem suviše stvari, ali evo, sad sam ovako ugrubo naveo za 180 radnika da ima posla gdje nema betonskih i metalno rešetkarskih stubova, gdje nema armaturnih mreža, gdje nema data centra, gdje još nije uključena solarna elektrana. Na svako 500 kW izgrađenog solarne elektrane treba jedan zaposleni čovjek da održava. Jer kažem, 1 MW i 1 hektar, to treba održavati, čistiti, štititi, čuvati. Evo, ja sam vam malte ne, ono što se kaže kroz nekoliko vrlo jasnih proizvodnih procesa, odnosno poslovnih procesa, pokazao kako možemo da imamo odmah od 250 do 300. Oni to nisu iskoristili. Nisu.
Nažalost nijesu. Nažalost nijesu. Zbog toga sam pomalo ljut, kažem, ne tražim krivca to, ali će se radikalno stvari u Željezari mijenjati i to mora tako da bude i mi garantujemo da ćemo Željezaru staviti na zdrave noge u ovoj sferi. I takođe, da se zna, mi nijesmo odustali od proizvodnje čelika i rada kovačice. Ali zato tražimo investitora. Zato kad će biti raspisan taj javni sad, evo, radna tijela rade svoj posao u ponedeljak, u srijedu imamo sjednicu odbora direktora, tema je rad tih radnih tijela Željezare, gdje je radno tijelo koje treba da napravi kvalitetnu prezentaciju kovačnice i čeličane i treba da raspišemo dva konkursa, jedan konkurs gdje direktno tražimo investitora koji je spreman da plati određeni zakup da bi mogao da koristi te proizvodne pogone. Naravno, mi njega nećemo uslovljavati sa radnicima da ih preuzme, ali on će svakom dobrom radniku koji ima iskustvo u čeličani i kovačnici ponuditi posao. Da li to govorimo o Nikšićkom biznismenu, Miodragu Daki Davidoviću? Ne govorimo ni o kome, to će biti javni poziv. Ko se javi i ko bude najbolji, srećno mu bilo. Morat će da ponude, ko ponudi višu zakup, zakupninu, taj će dobiti Željezaru. Ovo vas pitam zato što krajem jula, vi ste početkom avgusta razmatrali to pismo namjere koje on uputio. Gospodin Davidović je bio vrlo korektan, to moram da kažem, uputio je pismo namjere i on je valjda Željezarac. E, kakva mu je namjera? On ima i zaista jednu pozitivnu namjeru pokazao. Željezar, i kad njega slušam, on je toliko pun energije i spreman da doprinese. Ja mislim da bi on mogao da napravi tu neke dobre stvari, ali dobit će onaj ko bude dao najbolju ponudu. I on imao, gospodin Davidović, imao jasne planove i da može da pokrene čeličanu i kovačnicu, naravno, i pričajući da mora da uloži značajna sredstva. Mi smo imali još razgovora, mi smo konsultanti, neki su razgovarali sa nama. Interesuje se dosta kompanija, čak imamo kompanije iz Sjedinjenih Američkih Država koje žele da uđu u Željezaru. Imamo kompanija iz Švajcarske. Biće to interesantan tender. Znači, mi nijesmo odustali od toga. Ako, na primjer, sad je neko od radnika radi u obezbeđenju. Ne radi čeličana, ne radi kovačnica, radi u obezbeđenju. Kad počne da radi čeličana, kovačnica, taj investitor, to ćemo tražiti od njega, nikome neće ponuditi posao prije ljudi koji su obučeni za to. Ali taj investitor će mu dati probni rad 30 dana ako bude zadovoljio. Mi se više miješati nećemo. Zamolit ćemo ga i tražiti da se prvo ponudi posao onim ljudima koji su radili u čeličani i kovačnici. Da se njima mora ponuditi, da prođu u probni rad, ako zadovolje, nastavit će tamo da rade, ako ne zadovolje, bit će i dalje obezbeđenje. Jer mi garantujemo, ja sam rekao, i moralno, i politički, i u svakom pogledu, za ovih 200 ljudi mi garantujemo da ćemo im obezbijediti egzistenciju. Više puta ste pomenuli tu brojku od 200, bilo ih je nešto blizu 490. 197, da ja budem precizan. Mi smo preuzeli obavezu. Odbor direktora Elektroprivrede i tada i vlada sadašnja je preuzela obavezu za 197. Da. Nijesmo mi mogli uticati, niti je to ovlašćenje odbora direktora, vlasnika, skupštine društva. Čim se bavi menadžment, to je odbor direktora Željezare, izvršni menadžment Željezare bavi se procesom zapošljavanja. Definitivno. Ali ako razvijemo ovo, bit će posla, svaki će doći, mi ćemo voditi. Sad znamo da neki ljudi... Da li je to razlog zašto je 90 radnika prošle sedmice dobilo otkaze i opet imamo nešto preko tih 197 koje vi pominjete. Imamo je 100. Da. Ko će li oni dobiti otkaze? Pa ne znamo ko će dobiti otkaze. Mene je zaista žao. Tih ljudi je... Da, moramo računati. Jednostavno, ne možemo da dozvolimo. Da otišli su troškovi zarada u martu mjesecu, bili su manji od 200.000 evra. A oni su u avgustu otišli na 400. Ne možemo sad, mi možemo da nastavimo to i radimo tako mjesec dana i kraj. I nema novca. Novac ne može nikome da se isplaćuje
na lijep peoč. Mora neko da ga zaradi ili da pokaže snažnu namjeru da će neke projekte završiti. Da li su oni do sad nešto zaradili? Pa oni su zaradili nešto, ne znam, oko prodaje ovo što rade eleksiranu bravariju, zaradili su jedan dio oko prodaje ovo, zaradili su dio oko prodaje starog željeza, ne mogu da kažem, neki pogoni, krovovi, to je u boljem stanju nego što je bilo. To je zaista tamo bilo ruinirano i sad se to baš i krug je sređen i to očišćen i to ne mogu ja da kažem. Radi se upravna zgrada. Jeste i upravna zgrada, tamo treba da preseli solar gradnja, treba da preseli direkcija OIE, ali generalno sporo to ide. Sporo to ide. Ja sam mislio da će solar raditi. Vidite, dugo godina, ja odnosno decenija, mnogo je željezara propadala, ali isto to neki 7-8 mjeseci. Možda bi... Pa ja sam možda prestrog tu, ti rokovi... Da, fleksibilnosti malo više. Vjerovatno, pa evo, hvala vam što imate. Ja nekako to gledam, možda tražim previše i možda sebi dižem kriterijama, ali kažem vam, imamo problema sa zakonskom regulativom. Zakon o javnim nabavkama mora pod hitno da se mijenja. I da, to ste više puta, to nije to samo pitanje željezara, nego svakog preduzeća. Evo, ja da budem krajnje otvoren. Nama se u elektroprivredi desilo. Evo, ja pričam godinu i više dana. Projekat 3000 plus je skoro završeni. Mi više panela nemamo. Nama se desilo, kad je najveća sezona radova, septembar i oktobar, mi nemamo panela. Izgubili smo neviđenu šansu i to je bespovratno izgubljena šansa. E sad, ko je kriv? Procedura, vamo, javne nabavke, unutrašnje procedure, zakonska regulativa, uglavnom je problem. Problem sad da, ja ne volim da izigravam policajca u kompaniji, da tražimo krivca. Možda neko nije vjerovao da ćemo postaviti preko 30 megavati na krovovima. Mi već imamo za fizička i pravna lica ugovore potpisane za preko 10 megavati. Krećemo sa javnim preduzećima. Ovaj projekat 5000 plus je već počeo. Mi smo završili 30 megavata. Projekat 5000 plus je 70 megavati na krovovima. I ovo ćemo u željezaru 60 megavata instalirati, pa da ćemo ono... Pa koliko su onda oni u suštini krivi? Jer opet, eto, pa, rekli ste da su ušli u taj proces, ali da jednostavno te javne nabavke... Javne nabavke i agencija. Da. Evo, imaju oni razlog. Ja tu malo idem tvrđe, malo teže prihvatam, ali objektivno ne može agencija da čeka 10 mjeseci. Stvari su jasne. Posle 15 dana ili znaš ili ne znaš. Ona se još uvijek nije izjasnila ni za elektroprivredu oko kupovine. Tako je, pa to je suština. I to je strašna stvar. Mi smo ih pitali oko željezare, a oni posle 10 mjeseci dovode naš ugovor kupoprodajni o to ščeliku. Pa zbog toga smo mi morali da mijenjamo djelatnost, jer tamo je postojala kovačnica potencijalno da radi u željezari. Znači, ponavljam, Agencija za zaštitu konkurencije traži od nas ekonomski diskontinuitet. Prevedeno, ono što je radilo pošto s čelikom ne može da radi pod državnim okvirom. To je tako. To djeluje... Jesu li to trebali doniti prije? To djeluje suludo. Da kažemo, zbog čega država ne može da pomogne? Zbog čega država će to da bude profitabilno? A država je stala iza tog projekta da elektroprivreda kupi željezaru. Ali država, zbog čega ne može država? Kažem suludo, ali mi imamo to što imamo. Te evropske pravili, pravo da vam kažem, osjećam jedan strah u administraciji državnoj, da nešto ne pogriješe, kaznit će ih Evropska unija. Ja mogu 1000 mana da nađem toj odluci, tom dopisu agencije. Ali šta znači? Naći 1000 mana, da je to suludo, da država ne može da pomogne razvoj određenih projekata, određenih proizvodnja koji bi značili zapošljavanje novih. Ali mi imamo šta imamo. I vidite, ne samo to se prenosi, evo ja se politikom bavim, imamo i u politici sličnu situaciju. 80% stranačkih stranaka gleda šta će da im kaže neko iz neke ambasade. E, mogu misliti, administracije na nižem nivou, oni se boje da bi to proizvelo neviđenu štetu Crnoj Gori. Ja mislim da se to, da je agencija pristupila drugčije.
ne znam, ja nijesam čitao precizno sporazum asocijaciji o asocijaciji i stabilizaciji. Da bih mogao precizno stavove da iznesem i moje zamjerke agenciji, tamo su isto korektni ljudi, da znamo, korektni su ljudi i profesionalci su, ali zamjerka je, mogli su mnogo, mnogo brže da reaguju i da ne drže neke ljude u zabludama. Da, iz nekih mora da izađe ono, jednom željezarac, uvijek željezarac, jednom učeličanu, uvijek učeličanu. Pa ne mora da bude jednom učeličanu, uvijek učeličanu. Biće i drugih pogona i ubijeđen, ako ne budemo znali kroz 5-6 pogona da zaposlimo 200 do 250 ljudi, možda i više. A mi ne treba da se bavimo prvo ja ovim poslom, a onda struktura ispod. Ma vidite, čudna je to, veoma čudna situacija kad je agencija u pitanju i kad je u pitanju vlada. Vlada je stala iza toga da elektroprivreda može da kupi željezaru. Agencija i tad se nije izjašnjavala. Ona se i 10 mjeseci nakon toga nije izjasnila. Samo su nas sugerisali, ali ne spominjite proizvodnju čelika. Ne spominjite, to smo znali. I to nije ušlo u ugovor. A strani investitor može, evo da vidimo dako dođe. Idemo to da bi bilo dobro. Idemo da se borimo za željezaru. Ili strani, ili ovaj odavde iz Nikšića, eto da vidimo. Dobro, kogo, i vrlo ko je najbolji bude. Interesantno, to moram da vas pitam. Negdje u tom pismu namjere, vi ste gospodinu Davidoviću uputili pitanje, on je vama odgovorio, između ostalog stoji da će on se obavezuje, da će redovno servisirati obaveze prema radnicima, da će čak im i ponuditi da obezbijede stambeno pitanje po povoljnim uslovima, a da mu EPCG Željezara Nikšić ili već matična kompanija Elektroprivreda ustupi onaj dio gdje Elektroprivreda planira da gradi Sunčani grad. Mi nikome nećemo ustupiti. Da li ima tu nešto? Mi nikome nećemo zajedničko, ustupiti nema. Taj dio koji gdje planiramo da gradimo Sunčani grad. Ali onda ide ono ali. Mm-hmm. Spremni smo da budemo partneri sa opštinom. Spremni smo da budemo partneri s ministarstvom zdravlja. Da, ono što ste rekli kad ste predstavljali taj projekat. S ministarstvom zdravlja. Da naši ljekari dobiju stanove. Sa ministarstvom prosvete. I sa ministarstvom prave. S televizijom niči. Svaki je, tako smo spremni da napravimo partnerstvo i sa budućom kompanijom koja će pokrenuti proizvodne procese u željezari. Eto, ako gospodin Davidović sebe vidi kao investitora u željezari, onda ćemo moći da pravimo partnerstvo i oko Sunčanog grada, da budem precizniji. Mi ćemo pokušati da pravimo Sunčani grad. Tražit ćemo partnerstvo. Tražit ćemo partnerstva, ali postojaće određeni uslovi da neko bude partner sa nama. Nećete zamjeriti, mi ćemo posebna partnerstva imati sa državnim institucijama i državnim firmama. A posebna su partnerstva sa privatnim firmama. Elektroprivreda, da odmah znam, Elektroprivreda može sama da iznese taj projekat. Ali mi želimo da budemo društveno odgovorni. Ali ne na štetu Elektroprivrede. Da uključimo, evo vi kažete, televiziju Nikšić i opštinu Nikšić. Već imamo memorandum koji smo na dan oslobođenja Nikšića potpisali gospodin Kovačević i ja. Slično ćemo da uradimo s ministarstvom zdravlja, s ministarstvom prosvete. Mi mislimo da je to jer Elektroprivreda odvaja značajna sredstva na mjesečnom nivou za rešavanje stambenih pitanja svojih radnika. Mi samo ta sredstva što odvajamo, mi po osnovu tih sredstava možemo da podignemo značajan kredit i da realizujemo ovaj projekat Sunčani grad. Možda sam ja strog, možda želim to brže da se radi, ali možda za jedno 4-5 godina, kad se odmakne malo, pa kažemo, vidite, za godinu dana vide se obrisi te solarne elektrane, pa počeli su i konstrukcije da se rade, pa i podkonstrukcije, obezbeđenje besprekorno, ne može što elektronsko, što fizičko, ne može više niko grama da iznese iz željezare. Mi imamo indicija i prijava da postoji dosta devastacije određene opreme i to su određene stvari, su procesuirane i Centru bezbijednosti Nikšić. Dobijeli smo prijave, dobijeli smo prijave da se iznosi određena oprema, željezo, bakar, da se iznosi
i željezari. Jel govorimo o... Ali ja neću se bavim tim. Elektranama? Ne, ne, o elektranama. O trafostanicama, pardon. Kablovima i još postoje neke indicije. To su prijave. Možda nije su tačno. Mi smo to prosleđivali centru bezbjednosti. Nek se centar bezbjednosti bavi sa tim. Elektroprivreda neće izigravati policiju, ali naravno sve će uredno procesuirati i maksimalno... Vi imate dokumentaciju kako su stanju te bile te... kako se, trafostanice kad ste preuzeli od Toščelika? Pa mi imamo informaciju kakve su bile prije 5-6 mjeseci. Nije se tamo mogao popisivati svaki detalj, ali obaveza elektroprivrede i to ćemo sigurno, mi ćemo zaštititi našu imovinu i čak ćemo direktno upravljati sa tim elektronskim sistemom. Ti ljudi koji budu radili obezbeđenje željezare i te kako će biti pod kontrolom elektroprivrede, do sad nijesu bili, da se razumijemo, oni, to je organizacija od odbora direktora, menadžmenta i eksterne kompanije, ali će elektroprivreda da se potrudi i tu je došlo jedan dio iz eksterne kompanije, je zamijenjen sa radnicima željezare, ali vidjet ćemo, imamo, kažemo, prije, a mi smo to procesuirali policiji, policija neki ispituje je li to istinito ili nije. Ali mi ćemo zaštititi našu imovinu. Da. Recite mi još i ovog, kad će biti konkurs za novog direktora izvršnog? Pa evo, već raspisan? Nije još raspisan. Ja mislim da ćemo u narednom periodu raspisati konkurs za izvršnog direktora, a također, kažem, važno je da ova radna tijela koji rade da pokrenu više poslovnih procesa, privode svoj posao kraju i da raspišemo ove javne pozove za potencijalne investitore, ove pogone koje imamo, da ih unaprijedimo, od obezbeđenja, ove poslovne procese da unaprijedimo, od izrade konstrukcija, izrade podkonstrukcija, obezbeđenja, ovo zelenilo za njega možemo da kažemo da radi dobro, pa i ta građevinska grupa radi dobro. Nadam se da ćemo relativno brzo početi izradu, barem betonskih stubova, u fazi smo izrade elaborata za izradu armaturnih mreža, pokrećemo se i pravimo jedan data centar, to je od nacionalnog interesa, to je čuvanje podataka i to je vezano za informatiku. Također i očekujem do kraja novembra da raspišemo javni konkurs za izradu idejnog arhitektonskog rešenja za ovaj projekat Sunčani grad. Idemo naprijed, može brže, a ne moglo i sporije, ali bit će to dobro. Ima negdje budućnosti za... Ima, ubijeđen sam da ima. Ne bih imao ovu emociju da osjećam da nema. Rekao bih, nema, sve je propalo, ajmo da je nekako vratim onaj novac koji smo uložili, da nijesmo u minusu, ali ima budućnosti. Ja sam čak restriktivan sad prema broju zaposlenih koji potencijalno možemo da angažujemo. Namjerno sam restriktivan iz razloga što mislim da, ajde neću da kažem, možda čak iz dobrih namjera, pretjeralo se u tom zapošljavanju, možda se vjerovalo da će se i ovi procesi brže pokrenuti, ali broj zaposlenih, rast broja zaposlenih treba da prati pokretanje proizvodnih, profitabilnih procesa. Da. Da li u Željezari, evo još i to, pa da krenemo i sa odgovorima na pitanja, da li je u Željezari već angažovana neka firma za obezbjeđenje? Čini mi se da pa trenutno, već trenutno jeste, firma Vektor radi to obezbjeđenje, to je prelazni period dokle ljudi koji rade u Željezari ne dobiju licence, jer to je procedura da se dobiju licence, to mora da se čeka mjesec i više dana, mora da se prođe određena i bezbjedonosna i druga obuka da bi ti ljudi mogli da obavljaju te poslove. Mene je to žao što nismo uradili 10. dan kad smo, što poslovodstvo Željezare to nije uradilo 10. dan kad je preuzelo Željezare. Jer troškove obezbeđenja plaća elektroprivreda. I to je odmah za 60 ljudi plati. Jasno. Da li će, evo da krenemo i sa pitanjima gledalaca, da li će tužilaštvo ispitati sljedeća zapošljavanja? Ja ne znam da li će ispitati, mislim da to nije taj nivo, ali institucije neka rade svoj posao, mi ćemo uraditi reviziju kompletnog poslovanja Željezare, imat ćemo sve izvještaje. Ja kažem još jednom,
tu je bilo i zabuna i problem, stavovi Agencije za zaštitu konkurencije, malo su sve dovodili u zabludu da neki procesi mogu da se rade, a posle 10 mjeseci se ispostavi da se ne može, ali u svakom slučaju mi ćemo napraviti, već smo na tom fonu, da uradimo restriktivnu politiku što se tiče zapošljavanja. Može se zapošljavati tamo gdje je izvjesno da je pokrenut ili da će u najkraćem mogućem roku biti pokrenut poslovni proces. Namjerno neću da kažem proizvodni, nego poslovni proces. Evo, kažem, moram da kažem. Pa šta gotovo? 8 mjeseci je prošlo, a mi u biznis planu imamo 60 ljudi da rade obezbeđenje. 8 mjeseci je prošlo i neće za mjesec i po imati obezbeđenje naše o 60 ljudi. Kad kažem 60, to mislim u onih 200 koji su se borili da se Željezara opstane i da se Željezara vrati u državne ruke. Šta se dešava sa Željezarom? Zašto ni jedan projekat koji je upućen, ne navodi koji, nije naišao na pozitivan odgovor? Zašto sabotirate rad Željezare? Ko sabotira rad? Vi, vama je upućeno. Ja ne. A kako, evo, šta ja treba da uradim? Treba mi da ja pravim konstrukciju. Evo i njih smo preko prijatelja smo dobili glavni projekat konstrukcije, donijeli odluku da damo Željezari u vlasništvo, da naprave elektranu od 10 megavati. Dali osnivački kapital u iznosu od 2.150.000 evra i sad, da Bog da svako opstruirao Željezaru ko što ja opstruiram. Ja mislim ti koji baš pričaju da ja ili Elektroprivreda opstruiraju Željezaru, neka malo bolje pogledaju situaciju i neka malo realnije i argumentovanije donose zaključak. Dobro. Željezara je donijela ogroman kapital, to ste vi već rekli, preko 54 miliona, a solar gradnje nema ništa. Ali zato oko 600 radnika sjedi kući, prima platu, a radnici Željezare moraju da dolaze ispred Elektroprivrede Crne Gore za zarade. Šta je razlog? Da li to što Željezarci nisu pokorni? Evo, ako što se tiče solar gradnje, rekao sam da imamo problem, da nismo obezbijedili solarne panele za nastavak projekta. Za septembar i oktobar ostali smo bez solarnih panela. Isključivi krivac za to je Elektroprivreda Crne Gore. Mi smo krivi, jer ja godinu dana uporno ponavljam da ne smije se desiti nikad više da Elektroprivreda ostane bez solarnih panela. Jer je to budućnost. I mi danas septembar i oktobar nemamo panela. Što se tiče solar gradnje, mora da znaju da je solar gradnja prvih 6 mjeseci završila sa pozitivnim finansijskim rezultatom. Solar gradnja je za godinu dana stavila 30 megavati na krovove, na preko 3000 krovova. Vjerujte, teže je napraviti 30 megavata na 3000 krovova nego 100 megavati na velike krovne površine ili na zemljane površine. Toliko o solar gradnji. Evo još jedno pitanje, taman da se nadovežete na to. Koliko je plata solar gradnja primila, koliko je plata solar gradnja primila od pozajmica i koliko je kilovata priključeno na mrežu od instalisanih panela? Tamo negdje da se nadovežete na tu priču što ste sad rekli. Solar gradnja je primila, ja mislim, oko 4 plate po osnovu pozajmica. Mi moramo da znamo da taj kadar je trebalo obučiti. Solarna gradnja je postavila preko 30 megavati na krovove. Priključeno je 25 megavati. Ovaj ostatak od 5 megavati nije priključen iz razloga jer i tu kasne javne nabavke, radi se o invertorima, jer smo mi projekat Solar 3000 plus, da znaju, planirali bili od 3 do 30 kW. Onda smo ga podigli od 3 do 999
kilovati. I onda za te veće sisteme potrebna je druga invertorska oprema. Ovi invertori će, što imamo, potrošice za manje sisteme, ali direktno ovdje to 5 megavati radi se o većim sistemima. I kažem još jedno, za godinu dana, za 12 mjeseci, solar gradnja je na krovovima stavila 30 megavati, 25 megavati priključila. Odgovorno tvrdim, 30 megavati na preko 3000 krovova mnogo je teže nego 100 megavati na velikim krovovima ili na nekoj livadi. Prema tome, solar gradnja je dobra firma i ako se željezarci neka budu u pola kao solar gradnje, bit će odlično. Radnici željezare su najzaslužniji što je kompanija u vlasništvu EPCG. To ste negdje i rekli. Da li imate plan za sve radnike ili za samo 60 u obezbjeđenju, i to ste rekli? Dakle, imamo plan za njih 200. Saopštio sam da garantujemo. To i evo ovdje sam kratko naveo neke poslovne procese gdje se može angažovati preko 200 radnika. Vrlo jednostavno. Samo mora da se radi. Svi moraju puno da rade. Ali sad velika je, neće niko obezbjeđenje. Evo, mislim da imamo, dobili smo 60 imena. Neće niko obezbeđenje. Nema za sad čeličane. Moraju radnici željezare da shvate, za sad nema čeličane. Njih je veliki broj. Najkvalifikovaniji za čeličanu ili kovačicu. Ali šta da radimo kad ne može da radi sa čeličane i kovačicu? Vi kao da čitate ova moja pitanja, odnosno ne moja pitanja, nego pitanje gledalaca, pa ćemo se opet nadovezati. Radnik sam željezare 25 godina, kao kronovođa ili kako... Kranovođa, tako je. Da li je moguće da danas u željezari nemam posla, već moram da polažem licencu za radno mjesto obezbjeđenje? Moguće je. Moguće. A kako ćemo? Evo, ne radi čeličana i kovačnica. Mi ne možemo da je pokrenemo. Ali, ako prorade čeličana i kovačnica, oni će imati prvi će onda bude vraćen. Ja im to uporno objašnjavam. To i mi obećavate, je li tako? Nemojte da obećavamo ništa. Ali ja im govorim strateški plan. Daj prvo obezbeđenje, to su sigurne zarade i sve. Kogod, dokle se ne pokrenu ti poslovni procesi. A kad se pokrene, ili strani investitori, rekao sam ovo da ćemo tražiti od stranog investitora da svakome od tih ljudi koji znaju poslove u čeličani i kovačnici da šansu. Ali ja ne garantujem da će ih strani investitor zadržati. Pa kad ga pozove iz obezbeđenja da radi u čeličanu, pa strani investitor nezadovoljan, ili eksterni investitor, može će neko domaći biti, da već ne isključuje, pa bude nezadovoljan sa njim, vratit će ga ponovo na obezbeđenje. A ako bude zadovoljan, nastavit će da radi za to što se školuje. I sad je strašno, ne može kranovođa da radi. Nažalost, ne može. Nije nam dozvoljeno da pokrenemo čeličanu i kovač, da bude potpuno otvoren prema gledalu. Možda je i sreća što mi, našim znanjem, nećemo pokretati čeličanu i kovačnicu. Ja se plašim da mi toga znanja nemamo dovoljno. I zato bi strani investitor dobar bio. Možda ovo nijesam trebao da kažem, ali morao sam. Dobro. Da li se željezara žrtvuje da bi se što prije pristupilo Evropskoj uniji, to je vjerovatno sad odluka ova agencije ili... Pa ja kažem, ta pravila su nelogična, da lično ja odlučujem, dobro bi izanalizirao, kažem, u našoj administraciji postoji određeni strah, ne samo u administraciji, u značajnom dijelu i političkih struktura postoji određeni strah od stavova Evropske unije i onda u krajnjem ja i razumijem administraciju. Mislim da se ti stavovi Evropske unije u znatnoj mjeri, kako i u politici, tako i u željezari, zloupotrebljavaju i loše tumače. Da li je odabrano 60 radnika za obezbjeđenje i šta je sljedeće? Da li da vratite ljude koji su poslali željezaru u stečaj da unište ono što je preostalo? Ljude koji su bili... Da li da vratimo ljude koji su poslali... Poslali željezaru u stečaj da unište ono što je preostalo? Da budemo veoma realni, pričali smo s ozbiljnim
investitorima da radi Čeličana i Kovačnica punim kapacitetom, to je nemoguće. Mislim da je prošli put bio neka... Ali to je... Žao mi je što nisam uzavljala. To je, da vam kažem, to je zaista nemoguće. Ovdje moramo strahovito realni da budemo. Strahovito realni da budemo, od velikih priča nema ništa. Svak od nas mora da se zapita šta sam danas uradio, šta sam danas privrijedio, koliko sam donio nečega dobro, koliko sam dohotka ostvario, koliko sam potencijalno novca zaradio. Moramo da budemo realni. Ja mislim da sam vrlo jednostavno ispričao šta možemo da radimo. I to nijesu velike i bajkovite priče. E sad, čudi se kranovođa, što neće više biti kranovođa, no će biti obezbeđenje. Prestala potreba za kranovođama. Ja se nadam da će biti. Malo karikiran. Šta je dramatično? Da. Šta je dramatično ako je neko radio u Čeličani, a sad će na peći, a sad će da radi armaturno željezo? Neko sad radi eloksiranu bravariju. Kako su se tu prilagodili? Pa život je takav. Moramo da se prilagođavamo. Nema vječitoga posla. Nema vječitoga posla i neće se moći 100 godina proizvoditi čelik punim kapacitetom. Moramo da smo fleksibilni. Ja kažem, mali pogoni, pogotovo što mogu da nas prate, eto, tu imaju tu privilegiju da prate Elektroprivredu, da rade za Elektroprivredu 50-60% svoje proizvodnje, mogu što konstrukcije, što podkonstrukcije, što neki radovi za naše termo, za našu termoelektranu i naše hidroelektrane, data centar da se pokrene. Pa evo, samo pogledajte ovu kombinaciju armaturne mreže sa Sunčanim gradom. Pa će bi se te armaturne mreže... Jasno, pa to su sve, to je sve povezano i moramo da se prilagođavamo. Pa moći jedno vrijeme, 4 godine se proizvode armaturne mreže, ali da smo spremni i na to da će se i tržište, poremetit će se cijene, pokazat će se proizvodnja nerentabilna. Ja samo pretpostavljam, pa prekinut ćemo s armaturnim mrežama, pa ćemo ići na neki drugi proces, a onda ne mogu radnici da kažu ja hoću da proizvodim armaturne mreže, ja sam za to učio. Pa ne može. Moramo tu logiku da mijenjamo. Naše je da osmislimo, mene je krivo što Skupština društva, inače po zakonu ne možemo da ulazimo u neke poslovne detalje, to isto kao što je Skupština društva Elektroprivrede vlada Crne Gore. I vlada Crne Gore ne gleda kakve mi konstrukcije kupujemo, kakve panele mi kupujemo. Evo, radimo ekološku rekonstrukciju termoelektrane Pljevlja, 70 miliona evra. Vjerujte, to sve na osnovu znanja ljudi iz Elektroprivrede i angažovanih eksternih partnera se savlađuju. Znači, mi nemamo pravo da ulazimo u bavljenje poslovnim procesima. Mi možemo na nivou ideje, na nivou elaborata, da nešto odobrimo ili ne odobrimo. I da nam se snažno i argumentovano pokaže i dokaže kroz te elaboracije zašto je nešto dobro, isto tako zašto nešto nije dobro. Dobro. Da vidimo samo. Evo ovdje, zašto se radnicima solar gradnje daju plate iz pozajmice ako rade dobro? Već ste to negdje objasnili, da jer moramo preći, ostalo nam solar malo... Solar gradnje ima i druge probleme. Ne mogu da se postavljaju solarni paneli kad pada kiša. Pa hoćemo onda sve radnike da otpuštimo što solar gradnje i da kažemo ajte kući pa ćemo vas zovnut za 15 dana kad kiša prestane. Znate li vi kolika je plata monterima na krovovima u Njemačku koji montiraju solarne elektrane? 3.800 evra. Mi ako se budemo tako igrali s tim ljudima, oni će nas napustiti. Jednostavno, oni su pokazali što se radnika tiče, da znaju i mogu. Ostalo je u rukama i Elektroprivrede, poslovodstva i zaposlenih u Elektroprivredi i poslovodstva solar gradnje. Ja svjesno, ovdje još imamo sad pitanje za solar gradnju, ali ja bih rađio da se okrenemo radnicima Željezara. Ja potpuno svjesno, jer nemamo svjesno preuzima za nivo odgovornosti zbog čega sad nemamo panela u magazinu. Septembar i oktobar, kad je najbolji potencijal za grad. A vremenski su uslovi bili idealni. Nemamo panela. Tako je. To je naša greška. Seka Rutešić kaže, poštovani, jedna sam od onih što je ostala bez posla na zadnjoj selekciji. Od početka su nas dijelili na Đokove, Ivanove, Sonjine, Milanove, kogod. Evo, nema Milutinovih. To mi je milo što nema Milutinovih. Ostali bez posla
Oni su negdje drugo, ostali su zbrinuti. Da li mislite da nesposobni menadžment, navedena trojka, treba da odgovara nekom za ovo zlo što su uradili? Pa, evo, ja želim još jednom da, evo, iskažem žaljenje tih 90 ljudi koji su imali ugovor o dijelu, morali su silom prilika da ostanu bez posla. Moje informacije govore da su zaista se trudili i radili, da su se borili da zasluže bolji status u Željezari. Međutim, za sad je to tako i evo, mogu se ove odavde da saopštim. Doće dani kada ćemo ponovo mi povećavati broj zaposlenih u Željezari, ali rekao sam na kojem principu. To bi bilo lijepo. To, nije su i ti to će samo ljudi, i ti oni, će ljudi, nego su i njihove familije i ti u pitanju. Će ljudi imati, naravno, u skladu sa zakonom, određenu prednost, jer zaista sam čuo za tih 90 ljudi da su sjajno radili, ali jednostavno mi moramo da preduzimamo ove mjere. Mi moramo da pravimo ove rezove, inače će se čitavi sistem urušiti. Čitavi sistem. I moramo da na vrijeme, i ubijeđen sam, evo, rekao sam kroz banalne evo, izvjesni Todor, nema prezimena, ovdje kaže da se borite za sebe, ne za radnike, to je vjerovatno iz... Dobro, da vam samo nešto saopštim. Mogli smo mi bez ove priče oko Željezare. Mogli smo, ali jednostavno smo, mislim, pokazali i gradonačelnik Nikšić od njegove ideje, i premijer, i odbor direktora Elektroprivrede, ko ne bi ušao u ovaj projekat. I ta negativna priča oko Željezare, da budem krajnje, to ovo su detalji. Neka narod jeste, nije urađeno ovo, nije na vrijeme solarna elektrana, nije napravljena za 4 mjeseca, napravljena će biti za 8. Ili nije napravljena za 8, napravljena će biti za 12. Sve će to da se stigne. Ali ja još jednom ponavljam. Ja mislim da će procjena Željezare, da li na 31.12. ove godine, ili na 31.3. iduće godine, biti 70 miliona evra. I ko to može da kaže da su to loši poslovni potezi? Bez obzira na sve, nije, ovih 200 ljudi, ovdje, samo da znamo, ovih 200 ljudi za sad primaju uredno plate, može li bolje? Naravno da može. Dobro večer, pozdrav za vas i za gospodina Đukanović. Imate otpozdrav Branka. Imam pitanje za gospodina Đukanovića. Šta će biti sa ljudima koji su proveli 7 mjeseci u fabrici, trudili se maksimalno da odrade posao, časno i odgovorno, a bili su na ugovor o djelu? Rekao sam, sad je moralo, nažalost, ta odluka je morala da se donese. Mi moramo da krenemo u realizaciju ovih projekata koje možemo da realizujemo. Nažalost, moram da kažem, koji ne zahtijevaju preveliko znanje. I oni su malte ne sigurni u realizaciji, a pokušat ćemo i tehnološki da se podižemo i očekujemo da dođe neko i da preuzme. To će najbolja mjera biti. Da li Čeličana i Kovačica mogu da rade? Ako zapadni investitori koji imaju i novac, koji imaju i tržište, ako oni procijene i nađu svoj interes tu, to je dobro. I ti ljudi će dobiti novu šansu da rade na svojim radnim mjestima, ako ne, radit ću nekim drugim pogonima. Uglavnom, i ovaj konkurs bit će najbolji pokazatelj nama da li uopšte više može da se planira rad Čeličane i Kovačice. Šta ako se ne javi niko? Kažu partneri sa zapada, sa istoka, kažu ne možemo da prepoznamo interes u proizvodnji čelika i preradi u Kovačici. I onda uvijek ostaje gospodin Davidović kao kec iz drugog rukava. Pustimo, vidi, nećemo gledati gospodin Davidović. Nas ovdje interesuje čisto financijska stvar. I oni nam kažu, da bi ovo bilo rentabilno, mora da se uloži 70 do 100 miliona evra. Da bi se proizvodio zeleni čelik. I onda moramo da sjedemo svi. I to su pitanje i za vladu i za Skupštinu Crne Gore. Da li ćemo da uložimo 70 do 100 miliona evra da bi počeli da ostvarujemo profite
posle 7 godina. Mene to djeluje suviše daleko, ja bih 70 do 100 miliona evra uložio u čiste energetske projekte i ja ponovo odgovorom kažem, šta god da bude sa Željezarom, mi smo garantovali za ovih 200 ljudi, neće biti problem. Dobro. Dobro večer, sve pohvale za televiziju Nikšić, pitanje za gospodina Đukanovića. Bio sam radnik Željezara 6 mjeseci i radio sam na ugovor o djelu. Otpušten sam kao i ostale kolege koji su radili na listi. Po ugovoru niko nas nije obavijestio da više ne radimo, nego smo iz medija saznali da smo otpušteni. Zamolio bih ga da odgovori, makar on, da li planiraju da nas opet angažuju, jer smo pola godine radili i odradili posao i sad smo na ulici bez posla. To je ono što je najgore, da ti ljudi su bez posla. Da ja sam to saopštio. Mi ćemo, idemo korak po korak. Mi moramo da obezbijedimo posao za ovih 200 ljudi. To je suštinski strateški. Zatim, mi već u našim ovim projektima već vidimo da tu može da bude i do 300. Prednost će imati ti ljudi koji su radili 6 mjeseci i stekli određena znanja prilikom novog angažovanja. Ja vjerujem i uradit ćemo sve, ali kažem vam, nije sve u rukama pojedinaca, bez obzira kolika je nečija želja i šta ti ima tu i drugi, nažalost, administrativnih prepreka. Imamo još 2-3 minuta, evo samo da onako prođemo, da ispoštujemo gledalce, makar da pročitamo pitanja. Pozdrav za gospodina Đukanovića. EPCG je od prvog dana znala za zaposlenje profesionalnih radnika obezbeđenja koji su nesumljivo radili tačno jer su svi radili profesionalno i zašto nije odmah reagovao već nakon 3 mjeseca. Pojavljuju se insinuacije i potura priča da su bili prelazno rješenje. Zašto je Elektroprivreda Crne Gore naredila otpuštenje tih radnika? Da li vi mislite da će od 60 prijavljenih željezaraca svi moći da polože ispite za licence i koga ćete dovesti onda? To? Dobro. Mogu da odgovorim? Da. Može? Pa sad, mi smo rekli neke procese koji su nesporni. Šta je neophodno Elektroprivredi? I tu smo konstatovali da smo došli do broja 150. Do 160. Ako ne bude od tih 60, ima do 200 još. Ako hoće radnici koji je radio u Čeličani da kaže ja hoću samo da radim u Čeličani, ništa me više ne interesuje. Kako to da riješimo? Ovo nije loša ponuda. I ponovo kažem, kogod radi obezbeđenje, kad se ukaže potreba za njegovim znanjem, za njegovom stručnošću u nekom proizvodnom pogonu, biće odmah pozvan i počeje da radi. Taj kranovođa, kad se sutra ukaže potreba da rade kranovi, ako taj kranovođa sad radi u obezbeđenju, prevešćemo ga da bude kranovođa, ali ne možemo nekog da držimo, da dolazi na posao, stoji i čeka kad će proradi Čeličana. Jasno, to ste više puta. Od gospodina Vladana Tomanovića, imate sve pohvale, sve vam najljepše želi od srca, sve ovo ostalo što je napisao, bilo bi, to ću vam pročitati naknadno, možda bi bilo degutantno da vam pročitam šta je sve, samo ću vam reći da vas jako voli i cijeli. A dobro, ne treba pričati. Kad dolaze paneli, pita Dragan. I ja pitam moje menadžere svaki dan, kad će paneli, kad će invertori, i kako za Željezaru, tako i za projekat 5000+. Moraju zakoni da se minju. Ja mislim, evo, nova vlada, koliko sam informisan, mislim da sam pristojno informisan, kao jedan od glavnih problema razvoja Crne Gore vidi zakon o javnim nabavkama. To je nedopustivo. To je jednostavno, evo primjer za građane. Nama nedostaje neka oprema, evo za trafostanicu, vrijedna 60.000 evra. I mi imamo taj novac. I privatni tu opremu ode, plati i ujutro ima to, a nama treba 3 mjeseca. I onda kažu državne firme su neuspješne. Jedan od prioriteta je da se regulišu zakoni, a pogotovo zakon o javnim nabavkama. E sad imamo jedno, Dejan kaže, samo su primali
politička kupovina glasova na izbore, izbori se završili, radnici kući. Evo da kažem, često se, ja pripadam Demokratskom frontu, odnosno koaliciji za budućnost Crne Gore. I u tom dijelu koji pokriva Elektroprivreda, odnosno EPCG grupa, postoji 31 član odbora direktora. Od tog 31 člana odbora direktora, 4 su iz Demokratskog fronta. A od tih 5 preduzeća koje su u EPCG grupi, iz Demokratskog fronta je 0 izvršnih direktora ovoga momenta. Eto, samo radi evo, javnosti da znaju. Evo, ali opet nam je ovdje, opet su u pitanju solari, u svakom slučaju... Kad Željezara dođe... Trajaće emisija, perspektiva... Kad Željezara dođe, vjerujte da imaju danas, evo radi se 8 mjeseci, da imaju za 8 mjeseci 5 megavata postavljenih, pripremljenih površina i nabavljene opreme. Ne tražim da su postavljeni gore. Pripremljenih površina i napravljenih opreme, Elektroprivreda bi bila spremna, evo, ja se nadam da bi za takav stav dobio većinu u odboru direktora, da pomognemo i Željezaru sa određenom pozajmicom. Kad je nešto izvjesno da će se završiti, nije problem. Ali kad ja treba da čekam 8 mjeseci konačni crtež, konačnu kalkulaciju za konstrukcije na zemlji, kad još nije došao po osnovu nabavke i Željezare ni jedan invertor, ni jedan solarni panel, pa moramo mi da zakočimo, da kažemo, ajde pokažite da znate. Ako oni misle da će Elektroprivreda da raspisuje tendere umjesto njih, da će to da radi, zbog čega će nam oni? Ja ovo mogu da vam kažem, da je ova emisija, sudeći po broju pitanja gledalaca, bila veoma gledana, veoma interesantna, međutim mi moramo je privesti kraju. Izvinjavam se gledaocima kojima nijesmo uspjeli da odgovorimo na sva pitanja, ali u svakom slučaju vama hvala na gostovanju, a s obzirom na to da ste ovako interesantan gost, da imate i da ste na čelu nijesam ja interesantan velike... gost, interesantne su teme razgovaramo, upravo to, tako je, a s obzirom da ste na čelu tako velike kompanije kao što je Elektroprivreda, bit će još razloga i prilika da budemo ovdje u isto vrijeme, na istom mjestu, u istoj emisiji Perspektiva. Do tada ja vam zahvaljujem i pozdravljam vas. Hvala vama puno, evo potrudio sam se našim gledalcima i vašim i našim da objasnimo o čemu se sve radi, javni je interes da Željezara dobro radi i da ima zaposlenih problema, i da ljudi... nećemo da krijemo, ali dobar je posao što smo kupili Željezaru, vrijedna je to imovina, ajmo sad da je oplemenimo i da što više ljudi zaposlimo, možda će nam ova kašnjenja nekolika mjeseca, 4-5 mjeseci, sa aspekta za 5 godina biti smiješna, možda ćemo reći, Bogom ste trebali prekinuti za 5 godina, trebali ste prekinuti sve, jer nastavili ste da proizvodite gubitke, uradit ćemo mi sve da ne proizvodimo gubitke, ali kažem, nama daje komfor ovaj solarni potencijal i ovo gradsko građevinsko zemljište, da možemo i u nekim pogonima, sad govorim, globalno za sve nas, ne apostrofirajući ničiju krivicu, da malo i promašimo. I nije se ovdje radilo, u Željezari se dugo nije, odavno je zapostavljen taj poslovni proces i to, možda nas svima malo treba vremena i da se malo utreniramo i da krenemo dobro. Vidjet ćemo, vrijeme je najbolje rešeto. Biće. Još jednom vam hvala. Hvala i vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i saradnji. Ugodno ostatak večeri vam želimo. Pozdrav.